Godine 622. po miladu Muhammed a.s. donosi odluku o preseljenju islamskih vjernika iz Mekke u Medinu. Među posljednjim vjernicima on napušta Meku kada su mušički prvaci Mekke skovali plan likvidacije Allahovog poslanika, on užurbano obavještava vjernog sahiba Ebu Bekra da pripremi deve za hidžru u Jesrib u Medinu, u mjesto gdje se većina muslimana ranije iselila i gdje su se sigurno osjećali. Ebu Bekr je osigurao vodičku službu i način ishrane u toku putovanja. Dogovorili su se gdje će se naći kasno u noći, a potom su se zaputili južno od Mekke i sklonili su se u pećinu Sevr, zavaravajući na taj način potjere politeista. I u ovoj nadasve teškoj situaciji Muhammed a.s. i Ebu Bekr su znali koga i od pagana mogu uzeti za povjerljivog vodiča za obilaznim putevima. Bio je to Abdullah ibn Ureiklit, kojemu još iman u Allaha nije legao na srce, ali je ocijenjen kao vrlo pouzdana osoba za vodiča od Sevra do Jesriba, odnosno Medine. U Sevru su proveli nekoliko dana čekajući zgodnu priliku za putovanje ka namjerenom cilju. Prije izlaska iz svoje kuće, Muhammed a.s. je ostavio Hazreti Aliju, Ali ibn Ebi Taliba, da leži u njegovoj postelji iz više razumljivih razloga, a najjači razlog mu je bio taj što je želio da Hazreti Alija i prijateljima i dušmanima svojim, koji će opkoliti njegovu kuću s namjerom njegovog ubistva, vrati povjerene stvari njemu date na čuvanje. Ova poslanikova odluka je dobar znak njegove historijske i ljudske veličine, kada se i u najtežim momentima svoga života brine o datom obećanju i datoj iskrenoj riječi. On je mnogo ranije dobio nadimak El Emin, vjerni, pouzdani. Mušici su cijelu noć čuvali njegovu kuću, nadajući se da će kao i uvijek izaći u harem Kabe da uči Kur'an. Međutim, on je oko ponoći ispred njihovih straža izašao i sretno se spojio sa svojim vjernim sahibom Ebu Bekrom, a da ga oni voljom Allahovom nisu ni primijetili. Iz ovog mušičkoga praznovjerja zavjerenici nisu u toku noći ni pokušali ući u njegovu kuću. Gledajući izvana, njima je izgledalo kao da Muhammed a.s. leži u svojoj postelji, ali su tek u rano jutro primijetili da je u postelji ležao Hazreti Alija. Primijetivši to, prvo su se sručili na Hazreti Aliju, a potom su se dali u potjeru za Muhammedom a.s. koji se već sastao sa Ebu Bekrom u Sevru. Planina Sevr i istoimena pećina od Mekke udaljena nekoliko kilometara prema jugu nije bila lahko dostižna, a na putovanju prema njoj kroz bespuće golog kamena Allahov poslanik je izranjavao noge i druge dijelove svoga mubarek tijela. Prije nego li je ušao u pećinu, Ebu Bekr je, koliko je mogao, svojim ogrtačem začepio sve rupe bojeći se ujeda zmije ili neke druge opasne pećinske životinje. Kada je ušao poslanik, a.s., u pećinu Sevr, zbog velikog umora, brzo je zaspao na krilu Ebu Bekra radijallahu anhu. Nakon ulaska u pećinu, pauk Allahovim emrom isplete mrežu svoju paukovu, svoju kuću, a dva goluba na brzinu sagradiše gnijezdo na onoj grani koja se nadvila nad pećinom. Tako da je ostavljen dojam kao da tu u pećini nikad niko nije ni boravio. Potom su mušički progonitelji stigli pred pećinu,
što je Ebu Bekra jako uplašilo, strahujući za sudbinu Islama i samog Muhammeda a.s. Kuranski ajeti izravno govore o ovom događaju, kao i utješne riječi poslanika kad kaže Ebu Bekru: La tahzen, inna Allahe ma'ana, ne tuguj i ne žalosti se, Allah je s nama. Dok su bili u pećini Ebu Bekrov čobanin, Amir ibn Fuhejre, koji je u neposrednoj blizini čuvao stado, donosio im je mlijeko, a Ebu Bekrova kćerka Esma donosila je hranu, a sin sve vijesti iz mušičke Mekke. Poslije tri dana, kada su se potjere stišale, Ebu Bekrov čoban i vodič stižu sa dvije deve, te se njih dvojica zapute ka Jesribu, odnosno Medini. Putujući u Muhađirluk, Allahov poslanik je razmišljao i o napuštenoj Mekki, gradu u kojem je 13 godina pozivao u islam. Putujući negdje kod mjesta Jenbu, Suraka ibn Malik, čuši da je 100 deva dato onome ko uhvati Muhammeda i preda ga progoniteljima, a primijetivši neke putnike, zaputio se za njima. Dva puta je bio sasvim blizu njih, ali mu svaki put konj posrne i noge pobode duboko u pijesak. Suraka ibn Malik shvati da je to već znak da treba odustati od slijeđenja Muhameda a.s. i Ebu Bekra, a samim tim i od obećane nagrade koju su mekanski mušrici raspisali. Mnogi su u Jesribu osmatrali dolaske putnika namjernika, a ponajviše su pogledali dragog musafira, dragog Allahovog poslanika. Neki je Jehudija prvi spazio da Muhammed a.s. dolazi, pa je u sav glas pozvao prisutne da izađu iz hladova svojih nastambi i dočekaju velike musafire. Jesribska, medinska omladina spontano je zaučila kasidu Tale al bedru alejna, puni mjesec nas obasja. Slobodni jesribski teritoriji za slobodno širenje i manifestovanje islama činom hidžre već je osiguran. U vrijeme halife Omera radijallahu anhu, čin Muhammedove a.s. hidžre i prvih muslimana daće pravo ime islamskoj eri. Allahu, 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 Allahu.